Molim. Dobar dan, Studio B. Ej, izvolite, ali morat ćete da dođete pešice na sedmi sprat. Na koji? Na sedmi. Pešice? Pešice. Pa ne radi lift. I tako već 2,5 meseca. Čekajući da lift bude popravljen, stanari zgrade u ulici Koče Kapetana 14 moraju pešice. To najteže pada onima koji žive na posljednjim spratovima jer su uveliko prešli 70. godinu, pa se zbog velikog napora da se popnu do stana retko usuđuju da iz njega izađu. Međutim, nekada obaveze diktiraju drugačiji ritam. Neki put dva puta dnevno, 126 stepenika, dva puta to je 252 stepenika ja dođem gore. I štopovala sam vreme. Iako imam 82 godine, ja stignem za 7 minuta, svaki sprat minut. A moj suprug, 86 godina, on je 35 minuta išao. Pa nosio sam nešto, pa sam morao da se odmaram, sedem na svakom ovom. I onda me pitaju komšije koji silaze dole, kaže, jel vam treba pomoć? Nema pomoći. Tako se osjećaju jer su sa gradskim stambenim ugovor o rekonstrukciji lifta potpisali krajem juna, te su očekivali da će radovi biti završeni za mesec dana. Kada je taj rok prošao, u tom preduzeću, kako kažu stanari, više nisu mogli da dobiju odgovor kada će to biti, već samo izgovor zašto nije. U stambenom kažu da u ugovoru sve piše, da je rok za početak radova 45 dana, dok izvođenje traje 90, te da probijanja roka nije bilo. Ono što mogu da kažem jeste da će danas lift biti pušten u probni rad, a tokom sutrašnjeg dana komisija će izaći na teren i utvrditi da li su izvođači radova obavili sve što je potrebno prema ugovorenim radovima sa skupštinom zgrade. Ako nešto nije urađeno po ugovoru, u stambenom kažu da će to naknadno doraditi, ali da je ipak najvažnije da stanari više neće morati da idu pešice.